Ruska nafta ulazi u EU preko Turske i to je u potpunosti u skladu sa zakonom zahvaljujući određenim rupama u politici sankcija EU. Glavni mehanizam koji omogućava takvo snabdevanje je mogućnost uvoza u Evropsku uniju goriva koje je pomešano i preimenovano na takav način da nije klasifikovano kao proizvod ruskog porekla, piše Politico prema istraživanjima. Samo kroz tri turske luke Rusija je mogla da ostvari prihod od 3 milijarde evra za godinu dana nakon što je Evropska unija uvela zabranu uvoza ruskog goriva u februaru 2023. godine, podsjetimo, u decembru 2022. godine Grupa 7, Evropska unija i Australija uvele su takozvani plafon cena ruske nafte koja se isporučuje morem i on iznosi ne više od 60 dolara po barelu. Pored toga, države EU su uvele embargo na snabdevanje ruskom naftom i naftnim derivatima, za koje je, inače, također uvedena gornja granica cena. Kao odgovor, ruski predsjednik Vladimir Putin zabranio je snabdevanje naftom privatnim i pravnim licima koja se pridržavaju ograničenja koja su nametnule zapadne države. Istovremeno, ranije su se u evropskoj i američkoj štampi pojavili materijali u kojima se navodi da ruske energente i dalje kupuju zapadne kompanije. Ili na način opisan u materijalu Politico, ili nakon obrade u trećim zemljama kao, na primjer, kada indijske rafinerije nafte evropskim kompanijama prodaju benzin i dizel proizveden od ruske nafte. Pored toga, Evropa beleži povećanje isporuka tečnog prirodnog gasa iz Rusije. Iako je utvrdi da su se zemlje članice oslobodile zavisnosti od ruskih energenata. Tako francuski predsjednik Emmanuel Macron kaže da povećanje isporuka LNG-a iz Rusije ne znači da njegova zemlja zavisi od njih. Za sve bude još interesantnije, Francuska najviše kupuje tečnog prirodnog gasa iz Rusije od svih država EU. I nema nameru da u dogledno vrijeme bilo šta promeni istovremeno. Licemerni Brisel od država koje nisu članice EU, pa tako i od Srbije, traži da uvedu sankcije Moskvi.